Poštovane džematlije, dragi bošnjaci i bošnjakinje, braćo i sestre u islamu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Genocid u Srebrenici je posigurno najmračniji dio 4-godišnje agresije na Bosnu i Hercegovinu. Večera smo se okupili ovdje povodom 20. godišnjice genocida u Srebrenici, te da odamo počast nevinim žrtvama genocida i izrazimo saosjećanje i podršku njihovim porodicama. U Potočarima je danas klanjana dženaza još 136 nevinih žrtvama genocida. Mi, Bošnjaci Rochestera, mi džematlije Rochestera, se istinski saosjećamo sa porodicama žrtava genocida u Srebrenici, a posebno sa našim sugrađanima, muhađirima, koji su grad Rochester prihvatili kao svoj novi dom, te se pridružujemo u obilježavanju 11. jula Dana sjećanja na najmasovniji zločin u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. U večerašnjem komemorativnom programu Srebrenica 95-2015 članice Hora Sabu, kao i ostali učesnici večerašnjeg programa, nose bijele cvjetiće, rad naše vrijedne džematlike. Bijeli isvirani cvjetić, cvjetić sjećanja ili cvjetić Srebrenice je originalna ideja bivše Rejsku uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini doktora Mustafe Efendije Cerča. Bijeli cvijet je simbol genocida u Bosni i Hercegovini, a izrađen je u okviru radionice Gračačke kere povodom sjećanja na 11. juli 1995. godine, kada je vojska bosanskih Srba počela ubijanje preko 8.000 bošnjačkih dječaka, naše bošnjačke mladosti, zrelih muškaraca, naše bošnjačke snage, naših djedova, naše bošnjačke mudrosti. 8.372 bošnjaka su ubijena samo zato što su bili muslimani. 11 bijelih latica pred cvijeta predstavlja datum početka genocida. Bijela boja predstavlja nevinost, dok zelena boja označava nadu za bolju budućnost. Pored Srebrenice, bijeli cvijet sadrži i svjedoči o žrtvama drugih masovnih stradanja Bošnjaka u gradu, Prijedoru, Kozarcu, Foči, Goraždu, Višegradu, Šahićima, Ahmićima. 11 bijelih cvjetova predstavlja 11 genocida nad Bošnjacima od Austro-Ugarske do Srebrenice. Jedna laca bijelog cvijeta simbolira prvi genocid nad Bošnjacima koji je se dogodio tokom i poslije Velikog bečkog rata između Turske i Austro-Ugarske, gdje su ratovale Turska i Austro-Ugarska, a stradali Bošnjaci. U ovom ratu Turci gube rat, vlast i posjede u Mađarskoj, Sloveniji, Lici, Grabavi, Dalmaciji, Boki Kotorskoj. Svi Bošnjaci i muslimani koji su iz ovih krajeva nisu pravovremeno uspjeli izaći u Bosnu i druge krajeve južno od Save i Drine, bili su ubijani, protjerani, asimilirani ili popušteni. Druga latica bijelog cvijeta što večeras nosimo na svojim maramama simbolira drugi genocid nad Bošnjacima koji je se desio za Barnje veče ili 1711. godine. Ta noć je prozvana istragom Poturica, da je ubijeno oko 1000 Bošnjaka koji su živjeli na prostorima stare Crne Gore. Treća latica bijelog cvijeta simbolira
i njegova aneksa iz 1833. godine, kojima je Srbija stekla status vazalne autonomije knježevine unutar Osmanskog carstva, ali i mogućnost da protjera muslimane iz Užica, Šapca, Sokola, Beograda, što je i učinjeno od 1862. do 1867. godine. Svi prognani muslimani potom naseljava u Bosnu i za njih se podižu dva nova naselja, Gornji i Donju Aziziju, današnji bosanski Šamac i Orašje. Peta latica bijelog cvijeta simbolira peti genocid koji je se desio nad Bošnjacima muslimanima nakon Berlinskog kongresa 1878. godine. Šesta latica bijelog cvijeta simbolira šesti genocid nad Bošnjacima koje se događa kao posljedica austro-ugarske okupacije Bosne i Hercegovine. Tako su se Bošnjaci u toku i posle okupacije počeli iseljavati u Sandžak, Kosovo, Makedoniju, gdje je tada još uvijek bila turska vojska. Sedma latica bijelog cvijeta simbolira sedmi genocid nad Bošnjacima i to je se desilo u Sandžaku i Crnoj Gori, gdje dolazi do masovnog pokuštavanja Bošnjaka u Plavu i Gusiju. Osma latica simbolira osmi genocid nad Bošnjacima muslimanima koji je se dogodio 1919. godine u Plavsko-Gusinskom kraju. Deveta latica bijelog cvijeta simbolira deveti genocid nad Bošnjacima muslimanima koji traje od osnivanja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca 1918. godine do propasti Kraljevine Jugoslavije 1941. godine. U selu Šabovići u Sandžaku 7. novembra 1924. godine oko 600 muslimana je ubijeno bez ikakvog povoda. Deveta latica bijelog cvijeća simbolira deveti genocid nad Bošnjacima muslimanima koji traje od 1941. do 1945. godine. 11. latica bijelog cvijeta simbolira 11. genocid nad Bošnjacima muslimanima koji je se desio u periodu od 1992. do 1995. godine prilikom agresije na Bosnu i Hercegovinu od strane država Srbije, Crne Gore i Hrvatske. 11. genocid je najbrutalniji i najveći genocid nad Bošnjacima muslimanima u Bosni i Hercegovini. Ovo je prvi genocid nad muslimanima u kome istovremeno učestvuju države Srbija, Crna Gora i Hrvatska. Međutim, pored svih stradanja, progonja, klanja muslimana, muslimani u ovom 11. genocidu po prvi put kao narod organizirano, odlučno, kroz vojsku, policiju, politiku i državu svim sredstvima bore se i suprotstavljaju četnicima i ustašama. U prvih 10 genocida muslimani nisu nikako oružjem se suprotstavljali svojim koljačima od 1683. do 1992. godine. Puni 309 godina bez borbe su bili Bošnjaci ubijani, žene bošnjačke muslimanke silovane, kuće bošnjačke muslimanske spaljivane i sela spaljivane.
čiji se život odvija između dva mezara. U Tuzli je mezar sina Admira, a u Srebrenici mezar sina Azmira i muža Alije. Sina Admira ubila je granata na Tuzlanskoj kapiji, imao je 24 godine. Sina Azmira ubili su škorpioni kod Trnova, nije imao ni 17 godina, a Aliju, njenog muža, četnici ubili su u Srebrenici. Evo kako majka Nura opisuje zadnji moment sa svojim sinom Azmirom. Spakovala sam komad kukuručnog hljeba, malo šećera i soli i jednu preslaku. Idi sine, veli, valjda ćemo se sresti u Tuzli. Plačem, ja gledam za njim kako zakuće ispod kuće. Sutradan ja u potočajima hiljade naroda, kad odjednom pomoli se moj Azmir. Sine, otkud tebe pitam, a on se zaleti, zagrli me, izljubi, kaže, nisam te mati poljubio, pa sam se zbog toga vratio. Još mi na obrazu stoji onaj njegov da. Azmir, bi malo sa mnom i ode prema šumi, da se približi koloni, prisjeća se Nura. Azmira nije bilo među preživjelima u dijelu kolone koja se probila na slobodnu teritoriju. Godinama se Nura nadala da će se pojaviti odnekud. Onda joj su javili da su identificirali njegove posmrtne ostatke. Bila je to šaka kostiju. Pronašli su ga negdje kod Trnova. Tako su mu objasnili. Preživjela sam to. Kako sam, ni sama ne znam. Ispričala je Nura. Godinama kasnije, pred ponoć, dok se spremala za počinak, čuče kako spiker spominje